Mnogo je stambenih zgrada u Prištini koje nisu povezane sa gradskom toplanom. Grejanje na struju često je jedina opcija, ali je skupa i uzrokuje zagađenje jer se 95% električne energije na Kosovu proizvodi od uglja. Rešenje se vidi u upotrebi solarne energije za grejanje oko 40.000 građana. Ovaj projekat je vredan 80 miliona evra. Solar je za Kosovo veoma ambiciozan i jedinstven projekat na Balkanu, kojim se voda za gradsku toplanu grije pomoću solarne energije. Građani od njega imaju dvostruku korist jer se uključuju na gradsku toplanu, ujedno doprinose tranziciji ka zelenoj energiji. Veći deo novca za ovaj projekat bio bi obezbeđen kroz dva granta iz Nemačke i Evropske unije u vrednosti od 53 miliona evra. Ostatak projekta trebalo bi da se financira putem kredita koji treba da se izglasa u Skupštini Kosova, ali tu je proces zaostao. Zaoštrani odnosi između opozicije i vladajućih učinili su da poslanici opozicije ne glasaju za međunarodne sporazume, a za koje je neophodna dvotrećinska većina. Osim ovog projekta, na čekanju su i mnogi drugi. Vladajući pozivaju na njihovo usvajanje. Vrijednost međunarodnih sporazuma koji čekaju na usvajanje u Skupštini premašuje 400 miliona eura. Znači, to su projekti koji direktno utiču na život građana, uključujući opštine u kojima lokalnu vlast nemaju stranke koje su u centralnoj vlasti. Smatramo da je dijalog i postizanje saglasnosti o izglasavanju međunarodnih sporazuma od suštinske važnosti. Predstavnici opozicionih stranaka kažu da se zalažu za to da aktuelna vlada raspolaže sa što manjim fondovima, kako bi štete bile što manje. Ova vlada je za 3 godine potrošila više od 3 milijarde eura. Izglasali smo 52 međunarodna sporazuma u vrijednosti od 860 miliona eura. Postavlja se pitanje koja pozitivna promjena je postignuta. Nijedna. Ljudi napuštaju Kosovo. Zaoštreni odnosi između opozicije i vladajućih u Skupštini Kosova čine štetu građanima, kaže ekonomski analitičar Safet Grđaliju. Definitivno imamo jako opasnu situaciju, i dalje dominira politička agenda, ima malo konkretnih projekata kad je u pitanju ekonomija i kad tome se doda da jednostavno ne postoje nikakve strane investicije, to je, mislim, zabrinjavajuća okolnost. I kad tome se doda još ova činjenica da vi imate želju i dobru volju strane donatora i Europske unije da podržavaju ekonomski prosperitet Kosova i bolji život građana Kosova i to da se odbije zbog takozvanog političkog rivalstva između vlade i opozicije, mislim, to je lepota koja ubije ove prostore. Kao odgovor na odluku opozicije da ne glasa za međunarodne sporazume, premijer Albin Kurti je odlučio da ne odgovara na pitanja poslanika. Vladajući najavljuju razgovore sa opozicijom kako bi se prevazišla blokada, ali o tome nema dogovora. Avni Ahmetaj, Al Jazeera, Priština.